الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. Da samo spomenemo noćas da Allah tebareke ve taala je onaj koji je tevvab, onaj koji puno prašta grijehe i onaj koji voli opraštanje, dovoljno bi nam bilo da za grijeh koji učinimo da kažemo gospodaru oprosti mi i da znamo da će gospodar to oprostiti i da kaže robe oprostio sam ti, ali nemoj da te gledam, nemoj da te vidim. Nama bi bilo to opet blagodat od Allaha. Međutim, imamo gospodara koji ne samo da prašta grijehe, već se raduje našem pokajanju. Kako je došlo u hadisu kod Buhari i Muslima, Allah se više obraduje teubi, pokajanju jednog roba, više nego što se neko od vas obraduje kada bi bio na jahačoj životinji sa svom hranom i pićem koja je na njoj, pa je onda izgubio, a na njoj sve ono što je imao, pa odpadne u očaj i izgubi nadu, dakle ide u sigurnu smrt i kaže ode pod hlad drveta. Međutim, nakon toga vidi da životinja opet došla kod njega, pa je uzme za povodac ili za uzde, i nakon što se vratio, osjećaj da će ipak preživjeti, od silne radosti kaže: gospodaru, ti si moj rob, ja sam tvoj gospodar. Kaže poslanik, pogriješio od silne radosti. Vraćamo se početku hadisa. Allah se više obraduje pokajanju nekoga od nas nego ovog čovjeka za život koji će živjeti. Ne samo da prašta, već Allah tebareke ve teala nam grijeh mijenja dobrim djelima. Subhanallah. Pa čovjek griješi 40 godina, nakon toga se pokaje Allahu dželešanuhu, Allah osim što mu oprosti i osim što se raduje time što je njegov rob se vratio svome gospodaru, Allah za 40 godina griješenje mu zamijeni kao da je 40 godina činio dobra djela. I ne samo da mu mijenja dobra djela, već Allah tebareke ve teala mu briše ona loša djela. Pa ako bismo naveli jedan primjer insana, a ne može nikako porediti sa primjerom Allaha tebareke ve teala, rekli bismo da čovjek, ako bi se desilo da nanese nepravdu drugom čovjeku, čovjek ošamari čovjeka, kaže halali. Kaže, brate, halalo su. Ovo je oprost. Međutim, nakon toga, ako je čovjek zaista dobar, on mu oprosti i obraduje se time što se rob ovaj vratio gospodaru, pokajao se za grijeh i kaže, evala, milo mi je što si me ošamario, ali si se vratio, pokajao si se. Ali zamisliti to da čovjek kojem je nanijeta nepravda, čovjek koji je ošamaren, da osim što je oprostio kaže ti evo ti još 100 eura za to što si me ošamario, to je nemoguće. Međutim, Allahova milost je neograničena. Osim što oprašta, osim što popriše grijehe, osim što se raduje teubi, Allah ti zamijeni dobrim djelima. Subhanallah. Čovjek cijel život ide u kockanicu, pije alkohol, radi razne grijehe, nemoral, tako dalje, pokajao se kao da je bio u to vrijeme, cijelo vrijeme džamijska tica. I braćo moja, neko će pomisliti, ali nekada čovjek učini prema Allahu toliko veliki grijeh, da nakon toga ga je stid, ili misli da nade nema, misli da je njegova sudbina zapečaćena i da će biti od stanovnika vatre. Kažemo da to razmišljanje je gore od samog grijeha i veći grijeh od Allaha od samog grijeha. Zato Allah tebareke ve teala u svojoj knjizi objavljuje ajet koji najviše uliva nade nama grešnicima. Pa kaže: ja ibadi alladine asrafu,
Kul ja ibadija alladhina asrafu la taqnatu min rahmetillah. Reci, o robovi moji koji ste ogrezli u grijehu, koji ste pretjerali u grijehu, koji ste narušili granice, nemojte gubiti nadu Allahovu milost. Inna Allaha yaghfiru zunube jami'a. Doista Allah prašta sve grijehe. Allah prašta sve grijehe. Reći će neko, zar i širk? Kažemo, da, i širk. Osim što Allah ne prašta ako čovjek preseli na tome. Allah to neće oprostiti. Međutim, čovjek koji se Allahu kaje, taman da je 40 godina psovao Allaha, taman da je 40 godina smatrao druga božanstva kojima se klanjao mimo Allaha, taman da je nijekao Allahovo postojanje, nakon toga se vrati i kaže, gospodara, ti si moj gospodar, ja se kajem. Allah te bareke ve taala sve prašta. I poznat vam je primjer čovjeka koji je ubio 99 ljudi, pa je pitao ljude, ima li mi oprosta? Pa kažu, idi kod tog i tog pobožnjaka i pitaj ga. Pa kad je došao tom pobožnjaku, kaže, ubio sam 99 ljudi. Ima li za mene oprosta? Pobožnjak, Allahu klanja cijeli dan, zikri, posti, klanja. Međutim, nema pravog islamskog znanja. Pa je velika razlika između pobožnjaka i učenjaka. Kod Allaha su učenjaci mnogo vrijedniji. Pa mu kaže pobožnjak, tebi nema nade. Dakle, 99 si ubio, nema tebi. Kaže, evo onda, da naravnim i tebe stoja. I sto tog ubije. Pa opet pita, ima li za mene oprosta? Pa mu kažu ljudi, idi kod tog i tog učenjaka. Pa je ovo razlika. Pa dođe ovom učenjaku, kaže, ubio sam 100 ljudi. Zamislite, neko od nas ubije 100 ljudi, kako bi se osjećao? Kako bi izgubio nadu, svaku milost? Kaže, ima li za mene oprosta? Pa kaže, kaže učenjak, pa šta te sprečava da se Allahu pokreš? Allahova vrata su otvorena, šta te sprečava? Međutim, kaže, ti živiš u lošoj sredini. Dakle, tvoje društvo je uzrok tvojih grijeha. Pa kaže, idi u tu zemlju gdje su dobri Allahovi robovi i ti ćeš se, inša Allah, uz njih popraviti. Pa je ovaj čovjek, ovaj masovni ubica, krenuo, pa na tom putu preselio. Pa dolaze meleki kazne i dolaze meleki milosti. Meleki kazne, kažu, čovjek je ubio 100 ljudi, on ide sa nama. Ciješ, dakle, život proveo u grijehu, on je kod nas. Kažu meleki milosti, ne, on se pokajao i krenuo u zemlji gdje su dobri ljudi. Pa Allah, tebareke ve teala, šalje meleka u ljudskom obliku koji će im presuditi. Pa kaže taj čovjek, ona zemlja kojoj on bude bliži, dakle, da li zemlji koju je ostavio, zemlji grijeha, ili zemlji dobra u kojoj ide, kojoj bude bliži, ti meleki će ga uzeti. Pa Allah, tebareke ve teala, naređuje zemlji grijeha da se odali, zemlji dobra da se približi. Pa kako je preselio, malo se nagnuo više ka zemlji koja je dobra. Pa ga Allah, tebareke ve teala, prepušta melekima milosti i Allah mu oprašta. Pa ako je ovo ovako veliki grijeh, kod Allaha težak, blizu Allahove milosti, ako se čovjek pokaje, onda ne ostane nakon toga, nakon širka i ovih stvari, ni jedan grijeh koji će čovjeka otjerati u očaj, u beznađe, da kaže, gotovo je sa mnom, nema za mene milosti, tako dalje, nema za mene nade. Već Allah, tebareke ve teala, nikoga ne ostavlja. Zbog čega je to tako? Zbog jedne stvari koja je vrlo bitna, a to je muštuluk svima nama. To je da Allah, tebareke ve teala, voli one koji se kaju. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Doista Allah voli one koji se kaju i one koji se čiste. Subhanallah. Ne samo da prašta grijehe, robe, oprostio sam ti,
već Allah voli takve ljude. Pa je dovoljno insanu da spozna blagodat, vrijednost pokajanja, to da Allah voli takvog insana. I to je onda ono što kažemo gdje se ljudi razlikuju, a svi ljudi griješe.